U ulici Kneza Lazara Užički vodovod završio je prvu fazu radova na izradi fekalne kanalizacije, a u ovu ulicu ekipe vodovoda ponovo će kada bude završena kišna kanalizacija kako bi radili 15 novih priključaka jer su postojeći dotrajali. Naš deo posla će biti nekih još dodatnih 10 dana da odradimo priključke. E sad, što se tiče te dinamike, mi smo taj prvi deo, da kažem, završili. Bilo je tu malo kašnjenja iz razloga otežanog prolaska i ispod Urumovačkog potoka, a i ovdje gdje smo ispod Koštičkog potoka isto su bili problematični radovi, ali uspjeli smo to sve da prevaziđemo i, da kažem, sa relativno malim kašnjenjem smo završili ceo taj posao. Oko 10 miliona dinara vrede radovi koje izvodi vodovod i finansiraće ih sopstvenim sredstvima, dok će nastavak radova na rekonstrukciji ulice biti finansiran sredstvima iz budžeta grada Užica. Ovim projektom koji je radilo Užice razvoj, znači kompletno će se izvršiti sanacija ulice, postavljanje kišne kanalizacije negde oko 350 metara, izvršiti montažu oko 18 bubanj slivnika i izvršiti, znači, upajanje kišne kanalizacije u Đetinju. Nakon toga krenut će se u rekonstrukciju, odnosno postavljanje novih ivičnjaka, novih trotoara i asfaltiranje ulice u punom profilu sa dva sloja asfalta. Trenutno izvođač radova je Stabil Pro koji izvodi preko niskogradnje kišnu kanalizaciju, trenutno nabavlja cevi i očekujemo da će se kišna kanalizacija završiti u narednih 20 dana, a nakon toga će ući niskogradnja i krenuti sa kompletnom sanacijom, odnosno rekonstrukcijom, odnosno asfaltiranjem. Ukupna vrednost svih radova je 40 miliona dinara. Očekivanja su da će svi radovi biti završeni tokom oktobra meseca. I planiramo da ulica bude jednosmerna, odnosno po projektu saobraćajne signalizacije, da proširimo trotoar, da deo trotoara koji je u Cvetu Dabić, odnosno da napravimo male niše i da napravimo mesto za parkiranje, odnosno da zoniramo. Još jednom podsjećam i molim građane za malo strpljenje, zbog tehničkih problema koje smo imali i sam prelazak potoka, samo rešavanje fekalne kanalizacije, padova, da imaju strpljenja, da koriste ako je moguće alternativne pravce i nadamo se da ćemo najskorije završiti što kvalitetnije i što bolje ovaj deo, odnosno ovu ulicu. Kada bude završena ova ulica, izgledaće mnogo drugačije, a bit će rešen i dugogodišnji problem sa kojim su se susretali građani tokom obilnih padavina. Također, bit će napravljena i dobra veza do gradske plaže kako vozilima, tako i pešacima, a na bolji način bit će rešeno i parkiranje.